Kakav preokret. Kremlj demantovao da su razgovarali Putin i Trump. Kremlj je danas demantovao da su novo izabrani predsjednik SAD-a Donald Trump i predsjednik Rusije Vladimir Putin razgovarali pre nekoliko dana, prenosi Times of Israel. Navodi se da su izveštaji medija potpuna izmišljotina. Podsjetimo, Washington Post je prvi objavio da su navedeni razgovori desili u četvrtak, a kasnije to objavio i Reuters. Predsjednik Putin nema određene planove da razgovara sa Trumpom u ovom trenutku, izjavio je portparol Kremlja Dmitrij Peskov. Pritisnite subscribe ili pratite.